Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon ukazao je da je Dan planete Zemlje, koji se obeležava danas, prilika da čovek razmisli o svom odnosu prema planeti koja je njegovo uporište, a koja je pod sve većim pritiskom zbog ljudskih aktivnosti. Vazduh koji dišemo, voda koju pijemo i tlo iz koga raste naša hrana deo su osetljivog globalnog ekosistema koji je pod sve većim pritiskom zbog ljudskih aktivnosti. Od nestajanja šuma u tropima do uništavanja ribe u okeanu, od sve većih nestašica pijeće vode do rapidnog opadanja biodiverziteta i sve zagađenijeg vazduha i mora, u mnogim delovima sveta vidimo tešku ruku čovečanstva, naveo je Ban u poruci koja je objavljena na sajtu Ujedinjenih nacija. On je ukazao da kako raste broj stanovnika na planeti, to sve više ljudi treba da shvate da je neodrživa njihova potrošnja resursa zemlje. Potrebna nam je globalna promena stava i postupanja. Posebno je važno da se pozabavimo time na koji način nastaje energija na kojoj se bazira naš napredak. Sagorevanje fosilnih goriva je osnovni uzrok klimatskih promena koje sve više prete napretku i stabilnosti svih regiona. Zato su svetski lideri obećali da će 2015. postići globalni obavezujući klimatski sporazum, naveo je Ban. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija je istakao da održiva energija za sve može da se poveća na nivo zdravlja, bogatstva i stvori više mogućnosti za milijarde ljudi, kao i organska poljoprivreda, efikasniji gradovi i bolje organizovanije i zaštićene šume. U tom smislu on je najavio klimatski samit 23. septembra ove godine u Njujorku kako bi se stvorio zamah za potpisivanje klimatskog sporazuma 2015. na koji je pozvao šefove država i vlada kao i pripadnike privatnog sektora, lidere civilnog društva. Dan planete Zemlje 22. april obeležava se od 1992. godine odlukom Ujedinjenih nacija, a nakon što je u Rio de Janeiro održana konferencija o životnoj sredini i održivom razvoju. Cilj je da se na taj dan čovečanstvo upozori na loše stanje u kome se planeta nalazi zbog prekomernog zagađenja i nekontrolisane potrošnje resursa.